بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dragi naši gledovci, nastavljamo dalje u našem serijalu o smjernicama Allahovih poslanika. Danas ćemo biti, ako Bog da, u prilici da nešto kažemo o Musa a.s. i nekim vrlo zanimljivim događajima iz njegove poslaničke misije, iz njegovog životopisa, kao također i u porukama koje nam Allah dželešanuhu kroz ta kazivanja nudi. Jako puno se govori u Kur'anu Kerimu o Musa a.s., možda i ponajviše od svih poslanika, kada već govorimo o ranijim poslanicima i porukama koje iz toga možemo da uzmemo. Naime, Musa a.s. se rađa u vrijeme kada faraon u Egiptu vlada na jedan nasilnički, zalimski i zulumski način. Znači, vladala je nepravda, nepoštenje, da kaže, jedna nesigurnost u svoj život i rad i tako dalje. Tako da je faraon toliko se uzoholio da čak imamo u Kur'anu Kerimu jedan tekst gdje kaže Allah dželešanu za njega, da je on za sebe rekao, faraon, kale ene rabbukum al-a'la, ja sam vaš vrhovni gospodar. Neuzbila ta'ala. Znači, toliko se uzoholio, toliko čovjek može, ne svaki, ali je tako jedan pojedinac kakav je on, sa pozicije vlasti da se uzoholi pa da kaže ja sam vaš vrhovni Bog, ja sam vaš vrhovni gospodar. To je zaista, zaista velika laž, veliki širk, veliki grijeh, odnosno ako se vratimo kuranskom tekstu kao i hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, vidjet ćemo da je to ekberul kebair, odnosno najveći grijeh, najveći od najvećih. Znači, kada bismo na jednu, da kažem, hrpu stavljali najveće grijehe, to je najveći grijeh, širk je najveći. Od najvećih još, znači, način iznad tog grijeha, širka, nema većeg grijeha. Znači, smatrati da ima drugog Boga mimo Allaha dželešanuhu. Također znamo da Allah dželešanuhu u Kur'anu Kerimu kaže da će oprostiti sve moguće grijehe koje čovjek učini, a kome on hoće, jel? Ali grijeh širka nikome neće oprostiti. To je neoprostivi grijeh. Kada govorimo o njemu, o faraonu i njegovoj oholosti i njegovoj, da kažemo, uznosnosti, možemo kazati da je Allah dželešanuhu pripremio njemu vrlo jednu zanimljivu istoriju ili istoriju njegovog života i vezano za Musa a.s. Naime, u toj svojoj, da kažemo, oholosti i grubosti koje je provodio nad narodom i čak znamo da je upravljao pomoću sihirbaza, čarobnjaka, koje je, da kažemo, koristio ili zloupotrebljavao te čarobnjake, sihirbaze, mađončare, da zavaravaju narod, da mu narod bude pokorniji i tako dalje. Allah dželešanuhu svojom odlukom, svojom voljom je poslao, znači, Musa a.s. da to jedno za svoj vremena završi sa tim čarobnjaštvo i da završi sa faraonom i njegovom, da kažemo, ohlošću. Naime, u to vrijeme faraon je usnio jedan san, pored sve te sile koje je imao, neobičan čudan san gdje su njegovi tumači snova prenijeli i kazali kako će doći jedan dječak, rodit će se jedno dijete koje će mu, hajde da kažem pod navodnim znacima, doći glave. Nakon takvog tumačenja faraon se odluči i kaže od sada gdje god se čuje da se rodilo kako muško ima da se ubije, ako se rodilo kako žensko neka živi. Žensko može ostati u životu, ali muško ne. Šta je sve Allah dželešanuhu u svom planu napravio, subhanallah, da se možemo samo čuditi. Naime, majka Musa a.s. rađa njega kao bebu Musa a.s. i od Allah dželešanuhu dobiva naredbu da ga pusti, da se ne bi pronašla beba kod nje kao muška beba, da ne bi bila ubijena, ali da se pusti na takav način da ga voda nosi, pretpostavlja se, na rijekom Nil, i da jedna od njegovih sestara da ga prati, a ako Bog da, on će biti ponovo njoj vraćen, kao što se desilo. Naime,
kada je svita sa dvora bila pored vode i ugleda tako divno, lijepo dijete, oni su ga uzeli sebi, vidite, oni su, znači skroz su zaboravili, Allah je tako dao jednu naredbu koju je faraon izdao da se muška djeca ubijaju. Znači zaborav ili koprena, možemo reći, na njihovim očima je bila i njihovim prsima, nisu razumjeli, shvatili da je to muško. Jednostavno, znači, uzeli su ga i kazali kako divno dijete, odnećemo ga vladaru, faraonu, možda ćemo ga učiniti da bude jel naš, kao posinak, tako dalje, tako divno, lijepo dijete da ga mi prihvatimo i odgojimo. Uzeli su ga, prihvatili, ali odbijalo bilo čiju hranu dok nisu tražili, imala ko da je, može da doji i opet ga vratiti njegove majice, odnosno da ga ona može nastaviti da hrani, da doji svoje dijete, odnosno Musa alejhiselam. To je znači bilo obećanje Allahu dželešanuhu, majice njegove da će ga ponovo vratiti, ali neka se strpi jedno vrijeme dok prođe, da kažem, onu fazu koju je Allah dželešanuhu postavio, da kažemo, na ovome svijetu, u svom planu, u svom planiranju. Šta se dešava? Šta je zanimljivo? Zanimljivo je da je Allah dželešanuhu takvom silniku, takvom vladaru koji je sebe nazivao vrhovnim bogom, neuzbila tala, vrhovnim gospodarom, dao mu je da odhrani u svom krilu onoga koji će mu doći glave. A sam je bio toliko silan i odlučio se i rekao da će ubiti svoju mušku djecu. Tu je skroz, da kažemo, zaboravio tu činjenicu koja će mu, ako bude kasnije, zaista i doći glave. Ovdje je jedna vrlo zanimljiva poruka. Možemo je uzeti na osnovu, znači, 120. ajeta sure Hud i 111. ajeta sure Jusuf, pogledati, pročitati šta je tu ibret. Jedan od prvih ibreta i značajan jeste da je Allah dželšanuhu taj koji kroji planove. Znači čovjek možda planira i da radi po svom planu, ali konačni plan, odluka realizacije plana je iznad onoga koja je planer svih planera, a to je Allah dželšanuhu. Allah dželšanuhu plan je iznad plana faraonovog. Znači, plan, projekat faraona je bio da se ubijaju sva muška djeca. A plan uzvišenog Allaha dželešanuhu ili projekat Allaha dželešanuhu je takav da faraon treba da ne zna, u neznanju faktički, da odhrani jedno takvo dijete koje će odrasti u mladića, odraslog, zrelog čovjeka i kasnije koje će mu doći glave kada bude na koncu i potop faraona i njegove vojske prilikom prelaska preko mora. Znači, Musa alejhi selam, jel kasnije znamo to, jel prošao more i spasio sebe i svoj narod, a faraon je potopljen. Međutim, ovdje smo htjeli da naglasimo vrlo zanimljivo da je Allah dželešanu nakon izvjesnog vremena kada je, znači, da se ne vraćamo puno samo kazivo koje je jako, jako dugačko, nego tražeći ono što je bitno kao pouka i poruka iz svega ovoga, jeste zanimljivo da je, znači, Allah dželešanu poslao Musa alejhi selam i njegovog brata Haruna do faraona i kaže estezbila fakula lehu kaulen lejinen. Idite njemu. Znači, Allah dželešanuhu naređuje, znači, kroz to dešavanje, odrastanje, putovanje, putešestvo njegovo široko bilo raznovrsno od strane Musa alejhi selam, ali zanimljivo da je tada rekao, znači, Allah dželešanuhu šaljući Musa alejhi selam i Haruna, idite vas dvojica i obratite mu se i pričajte sa njim nježnim, lijepim glasom, pričom, govorom. Obratite mu se, što bismo rekli, najljepšim govorom. Oni se prepali, bojali su se, znači Harun i Musa, ali sam bojali se faraona, kako će proći taj njihov susret, tako dalje. Međutim, Allah dželešanuhu kaže, inni esme ve ara, ja kad čujem i gledam i vi ste pod mojim nadzorom, pod mojom zaštitom. Prema tome, Allahovi poslanici izvršavali Allahu dželešanuhu naredbu bezpogovorno, znajući da je Allah dželešanuhu taj koji ih motri i sve pazi. Ali vrlo zanimljivo, takvom grubijanu, takvom grubom čovjeku, takvom teškom koji sebe zamislio da je Bog, Allah dželešanuhu šalje poslanike da mu kažu lijepu riječ. Ovo je vrlo važna stvar. Mi danas u komunikaciji sa ljudima, u razgovorima sa različitim ljudima, imamo priliku da svoga sagovornika vidimo svakakvog. Od divnog, lošeg, ružnog, lijepog, svakakvog, tako dalje. Ali faraon je oličenje, da kažem, jedne vrlo teške, da kažem, osobe koja nije draga Allahu dželešanuhu zbog svih njegovih zlodjela,
mučenja, ubijanja ljudi, provođena sile i tako dalje, nepravde. I tako Allah Žešanu šalje dvojicu poslanika, Musa alejhis salam i Haruna, i da kažu njemu lijepo riječ. Poruka iz ovoga jeste da mi, kada imamo komunikaciju sa bilo kim, koga manje ili više volimo, ko nam je drag više ili manje, da mu se obraćamo lijepim riječima. Možda to nije tako lahko, ali su ovdje zanimljive riječi uputstva od Allaha Žešanuhu da se obraćamo i takvima lijepim riječima. A onda i Allah Žešanu govori i za Muhammeda a.s. pa kaže Kur'an i Kerimu, estezbillah, febima rahmeti minallahi linte lahum, walau kunta fazzan galiza al kalbi, lam faddu min hawlik. Sad kao razim. Prijevod ovog ajeta glasi ovako, Allahovo milošću ti si bio blag prema njima, a da si bio grub i osoran, oni bi se razbježali od tebe. Prema tome i misija Musa a.s. i Haruna zajedno koji su išli faraonu, imamo jednu riječ koja se isto ponavlja u riječima Muhammedu a.s. gdje se govori. Znači jednu poveznicu. Kaj fakula lehu kaulen lejinen. Reste njemu lijepu riječ. Lejinen znači blagu, lijepu, prihvatljivu riječ. A ovamo, ili nježnu čak, Muhammed a.s. kaže se ovamo, kaže febima rahmeti minallahi linte lehum. Lane je linu, opet je znači ista arapska riječ i u obraćanju znači Musa i Harun a.s. i obraćanju Muhammed a.s. kad se govori o njemu. Znači i Muhammed a.s. se obraćao, odnosno svoju davetsku misiju, svoju poslaničku misiju, Muhammed a.s. je obavljao sa lijepom riječi. Znači, kada se neko želi baviti dostavljanjem Allahove Žešanu vjere Islama ili predstavljanju vjere Islama nekom drugom, neka to bude u najljepšem mogućem izdanju, najljepšom mogućom riječu. Grubom i osornom čovjeku nema mjesta u misiji dave, u misiji dostavljanja Allahove Žešanu riječi ili u misiji dostavljanja Allahove vjere Islama. Prema tome, iz ova dva slučaja, i Muhammedovog a.s. i slučaja Haruna i Musa a.s. jeste upozorenje nama ili pouka ili poruka nama da oni koji žele da pozivaju drugoga, bez obzira kakav bio, koliko bio grubijan, bio težak pod navodnim znacima ili nezgodan opet pod navodnim znacima za poziv, treba mu se obratiti na najljepši način. Obraćanje ljudima na najljepši način, da kažemo, ruši barijere, ruši zidove između vas i ako Bog da, ako Allah Žešanu još odredi, postoji znači mogućnost da osoba s kojom komuniciramo prihvati ono što mi njemu dostavljamo, prihvati ono što mi njemu govorimo, jer je naš nastup, naš pristup njemu je na jedan lijep način. Kako smo rekli, kuranski izraz, lejinun. Ta riječ je krasla Muhammed a.s., krasla je ranije njegove prethodnike, znači Allahove poslanike, a isto tako svi oni danas koji žele da kažemo, dostavljaju Allahu Žešanu riječ, imaju pouku i poruku i obavezu čak da obraćaju se drugima, da to nastoje da rade zaista na najljepši mogući način, svojim divnim, lijepim riječima. Molimo Allahu Žešanu da nam zaista i pomogne u predstavljanju i dostavljanju Islama kako je najljepše moguće i kako Allah Žešanu zadura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala rasulina wa nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dragi poštovani gledalci našeg serijala Smjernica Allahovih poslanika, nastavljamo dalje govoriti o Musa a.s. i uzimanju pouka i poruka iz njegove biografije, iz njegovog životopisa. Naime, kao što smo malo prije spomenuli, Musa a.s. je zaista jedna ličnost, jedan poslanik o kome se jako, jako puno i najviše govori u samom Kur'anu i Kerimu i puno je hikmeta, puno je mudrosti u svim tim kazivanjima vezanim za njega i za njegovu poslaničku ili vjerovjesničku misiju. Ovog puta neću se koncentrisati sada na jedan vrlo zanimljiv događaj koji je vezan
da kažemo, u jednom možda trouglu između njega, znači Musa alejhis selam, njegovog brata Haruna i Samirije. Naime, šta se dešava u tom jednom, da kažem, trouglu ili pretpostavljenom, ja zamišljam kao trougao. Naime, Musa alejhis selam dobiva poziv od Allaha dželešanuhu da dođe na goru Sinaj, gdje će, znači, sa Allahom dželešanuhu da razgovara, da bude, da kažemo, direktan sudionik sa Allahom dželešanuhu, sa svojim gospodarom. A u međuvremenu Musa alejhis selam ostavlja brata Haruna kod naroda Benu Israil da oni budu, da kažem, pod njegovom, pa znacima, komandom, pod njegovom upravom, jer je Harun alejhis selam riječit i čovjek i osoba koja bi mogla da drži narod na okupu do povratka Musa alejhis selam. Njegov boravak na Mikatu, znači boravak na određenom mjestu, je prouzrokovao jedan vrlo zanimljiv događaj. Naime, moglo bi se reći pod navodnim znacima, jel, tako da se odužilo njegovo odsustvo od naroda Benu Israil, i onda je Samirija, jedan od, da kažemo, pripadnika naroda Benu Israil, koji je udaren, što bismo rekli opet pod navodnim znacima, jel, šetanskom nekom vesvesom, i uspio nagovoriti narod, kazati sljedeće. Naime, u Kur'anu, odnosno u tefsirima Kur'ana i Kerima, govori se kako je Samirija doživio nešto što mu se učinilo da bi trebalo da naprave, da imitiraju druge ili ostale narode koji su imali neka svoja božanstva. Pa je onda počeo kod naroda govoriti, a zašto mi ne bismo imali neko božanstvo koje će biti jedna vrsta posrednika između nas, jel, i Boga, Allah Žešanhu. U stvari, to je poziv bio na širk, na pravljenje, da kažem, idola. Uspio je, da kažemo, svojom snagom ili, hajde da kažemo, lukavstvom ili šajtanlukom, da ubijedi narod da mu daju svoje zlato koje kod sebe imaju. I narod je prikupljao zlato, donijeli su mu, i uspio je da napravi, da sagradi, da izlije jedno zlatno tele. Zlatno tele je, znači, postalo simbolom i danas, da kažemo, obožavanja novca, obožavanja imetka, svih onih koji smatraju da je novac, da je materijalna vrijednost konačna ili vrhovna vrijednost, faktički su obožavaoci zlatnog teleta. Mi, pravi vjernici, znamo da nema drugog Boga osim Allaha dželešanuhu. Mi kažemo la ilaha illallah, nema Boga osim Allaha dželešanuhu. Sve te druge, bez obzira idole ili kipove pravili od zlata ili bilo čega drugog, ne mogu da zamijene jednog jedinog stvoritelja, gospodara, Allaha dželešanuhu. Međutim, idemo ka onome što želimo da naglasimo o značaju i važnosti, da kažem, tog događaja koji se zbio u tom dijelu odsustva, jel, samog Musa alejhiselam. Musa alejhiselam, inače, oličenje krupnog, snažnog, hrabrog čovjeka, ali njegov brat Harun je, da kažemo, nadomjestak onome što je njemu bila mahana, a to je rječitost. Međutim, svojom rječitošću Harun alejhiselam nije uspio da se suprotstavi Samiriji, i Samirija je uspio da izlije zlatno tele, gdje je u međuvremenu, da kažem, taj narod još uvijek na okupu bio, ali je obožavao i koristio, da kažem, to jedno zlatno tele kao jednu vrstu posrednika sa Bogom, sa Allahom dželešanuhu. Napravili su ga tako da su on čak mislili da ono riče, zato što su napravili šupljine u tom kipu teleta kroz koje je vjetar puhao, pa su oni mislili da on riče, da je to neko čudo. Međutim, nije to bilo nikakvo čudo, nego samo jedna, da kažemo, čista izmišljotina, da ne kažem drugačije, ili podvala samog Samirije narodu Benu Israil. Kada se Musa alejhiselam vraća u svoj narod i svom bratu Harunu i Samiriji i zlatno tele, kad je ugledao, znači, Musa alejhiselam se rasrdio, baca ploče na kojem je dobio Allahove zapovjedi, hvata brata Haruna za bradu, što je ovo, što bismo rekli na našem jeziku, na našem komociji, na ovom razgovoru, komotom, šta se ovo dopustio, o čemu se ovdje radi, kako se dopustio da se narod okrene pogrešnom učenju, ja sam se ostavio u neispravnom putu, neispravnom vjerovanju, a vidi, ja se vraćam i zatičem, jel, ovaj grijeh koji su napravili sa izlivanjem zlatnog teleta.
Tada su vrlo zanimljive riječ koje je rekao Harun alejhiselam bratu Musa alejhiselam. Estezbillah inni hašitu an takula farrakte bejne meni Israil. Sad kao lazim. Znači ovim riječima Harun alejhiselam se obraća svom bratu i kaže u prijevodu na naš jezik: ja sam se bojao da nećeš kazati kako sam razbio ili razdvojio, rascjepkao narod Benu Israil. Međutim, otrpio sam, odnosno na račun jedinstva naroda Benu Israil, ja sam popustio u snazi, što bismo rekli, Samirije, što je uspio da to uradi sa tim zlatnim teletom. Ovdje je vrlo snažna poruka u ovome, odnosno nalazi se u tome gdje je razmišljanje Haruna alejhiselam takvo da ga je Musa alejhiselam prihvatio. Znači, opravdanje koje je iznio Harun alejhiselam svom bratu Musau zašto je dopustio da se desi to što se desilo, jeste nešto što je preče. Znači, jedinstvo naroda Benu Israil bilo je preče u smatranju, u stavu samoga Haruna alejhiselam u odnosu na ono što je uradio Samirija. Zašto? Zato što je znao i što je očekivao, jel, Harun alejhiselam, da će se njegov brat, a ujedno i Allahov poslanik, snažni, hrabri, Musa alejhiselam, vratiti i da će on popraviti ono što je Samirija pokvario. Znači, ovdje je vrlo važna poruka za nas da pokušamo da razmišljamo i da izvučemo poruku. O čemu se radi? Znači, dragi gledaoci, vodimo računa koliko je moguće da radimo na jedinstvu naših džemata, jedinstvu naše zajednice, jedinstvu našeg umeta. Bez obzira makar i bilo u tom jedinstvu pojedinaca koji naprave određene probleme, odnosno koji naprave određene greške. Ali jedinstvo vrlo snažna, velika poruka iz ovoga. Jer na te riječi Haruna alejhiselam, Musa alejhiselam nije reagovao, pokazao bolje da si razbio nego što se ovo dozvolio. Nego je prihvatio to. Zašto? Zato što je Musa alejhiselam našao rješenje za probleme koje je napravio Samirija. Koje je uzeo je, znači, kipa, odnosno to tele zlatno, spalio, spržio i bacio u more. I riješili se, nema više teleta, nema više neuzbila tela božanstva, nego la ilaha illallah, samo je Allah Bog, samo Allah gospodar. Musa alejhiselam, znači, vraća narod ponovo na pravi put nakon privremenog, da kažemo, lutanja u koje su upali, zahvaljujući, jel, Samiriji. Onda kad se obratio Samiriji, Musa alejhiselam ga pita zašto si to radio. Zanimljivo je da je Samir rekao: kale besurtu bima lem jubsiru bihi. Kaže, meni se učinilo, meni se prikazalo nešto što oni nisu vidjeli. Ovdje se faktički ponovo vraćamo na ono naše kazivanje kad smo kazali zujne lahmu šeitan. Znači, da šeitan pokazuje ružne stvari pokazuje lijepim. I ovdje, da kažemo, Samiriji šeitan prikazao njegov čin izlivanja zlatnog teleta lijepim. Odnosno, taj čin ne valja. Taj čin je netačan, neispravan, pogrešan. Ali mu je šeitan prikazao lijepim. Pa je on zato rekao besurtu. Meni je to prikazano, ja sam to vidio. Dalo mi se da ja tako to vidim, da to je meni tako predstavljeno. Kom je to predstavio? Samo šeitan. Iblis, lanetullah alejhi, šeitan je taj koji prikazuje ljudima ružne stvari lijepim. I on je iskoristio tu, da kažemo, slabost Haruna, a svoju snagu, da kažemo, u tom vremenu, u odsutnosti Musa alejhiselam, i izlio je to zlatno tele. Znači, vraćamo se sa par stvari koje su vrlo važne kao napomena. I dalje i stalno će biti za ljude koji naprave prekršaj, za ljude koji pogriješe u određenu vrsti, da kažem, grijeha koje čine, najčešće nastaju na način da im šeitan to prikazuje lijepim. On misli da to valja i tako uradi. Međutim, to ne valja i nije to ispravno. Nije ispravno, znači, tako postupiti. Popravka ima. U ovom slučaju Musa alejhiselam popravlja na način da, kako smo rekli, sprži
zlato tele, uništi ga, istopi i baci ga, jel, u more više, jel, nema ga međunarodno. Međutim, dalje šta se desilo? Koja je kazna koja je zadesla Samiriju, čovjeka koji je, da kažemo, obrlatio narod, pobeo ih jednostavno sa pravog puta je skrenuo na stranputicu. Imao je dvije kazne. Prva kazna koju je imao bila je ta da ga je Musa, alejhiselam, protjerao od tog naroda. Napusti nas i otiđi što dalje od nas, da nam uopšte nisu blizu, jer si faktički, što bi smo mogli reći, izvor zaraze za pogrešno učenje, za pogrešnu ideologiju, pogrešno vjerovanje i da te više uopće nema među ovom skupinom, među ovim narodom, bojeći se da ponovo ne bi nekoga zaveo poput šetana na krivi put. Druga njegova, da kažemo, kazna se ogledala u tome da je kažnjen na način da gdje god bude išao svijetom, znači mimo ovoga naroda od koga je otjeran, od naroda Benu Israil, govorit će la misas, odnosno ne diraj me, ne dotiče me se. Kako bi se provodilo naš jezik, ne diraj me, ne diraj me. Što znači, gdje god bi se pojavio Samirija u nekom društvu, u nekom narodu, da ga pitao ko si, šta se odakle si, on kaže ne diraj me. Hoćeš da jedeš, ne diraj me. Kud si pošao, ne diraj me. Znači, faktički nije imao nikakav drugi odgovor, za sve je odgovarao, odnosno na sve je odgovarao sa riječima la misas, ne dotičite me se ili ne diraj me. To je bilo, da kažemo, teška kazna kao što može Allah šanu da kazni čovjeka kao znak, kao biljeg, znači obilježen je čovjek koji je napravio jedan takav grijeh, koji je izmislio narodu ili zlatno tele, da uzmila tele, da to bude, jel, nekakvo božanstvo. Poruka sljedeća iz ovoga također da se zaključiti, da bez obzira koliko čovjek imao bogatstvo, da li ono manje bogato, više bogato ili najviše bogato, kam neke skale govorili do koje visine bogatstva čovjek doseže, ne može nikako kazati da mu to može biti Bog. Znači, imamo jedan izraz da kaže dinaruhum dinuhum. Znači, njihova su vjera, njihovi dinari. Naša vjera je naš islam, naš gospodar je naš Allah dželešanuhu i nema ništa što može biti posrednik između nas kao njegovih robova i njega kao našeg gospodara. Molim Allah dželešanuhu da nimete i blagodati koje Allah dželešanuhu nam podari ne budu smetnja u našem robovanju njemu i da nikako nema nikakvih prepreka u tom smislu, u tom pogledu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.